Sedmi po redu Coca-Cola Holiday Market ove će se godine održati na novoj lokaciji u parku Hastahana u Sarajevu. Organizatori najavljuju odličnu zabavu i nove sadržaje, od kojih će najatraktivnije biti otvoreno i besplatno klizalište. Najveseliji sarajevski zimski događaj Coca-Cola Sarajevo Holiday Market ove godine biće održan na novoj lokaciji u parku Hastahana na Marijin dvoru. Pripreme za market su odavno počele i organizatori najavljuju odličnu zabavu za sve generacije i raznovrsne sadržaje. Svirke na otvorenom, koncerti u Holiday pubu, igraonica za djecu, selo Deda Mraza, samo su neki od njih. Najveće iznenađenje, tvrde, biće klizalište na otvorenom. Pravo klizalište sa pravim ledom koji može raditi na temperaturi od 15 stepeni i koje će biti otvoreno. Klizalište će biti površine 400 kvadratnih metara. Ono će biti potpuno besplatno za sve građane i posjetitelje Sarajeva tokom 39 dana trajanja Coca-Cola Sarajevo Holiday Marketa. Načelnik općine Centar tvrdi da će klizalište ostati i nakon zatvaranja marketa za vrijeme zimskog raspusta. Rado će općina Centar iznaći mogućnost da sufinansira ovu aktivnost za najmlađu populaciju i mislimo da bi to za nje bilo veoma, dakle, interesantno. Tradicionalno paljenjem novogodišnje jelke, gradonačelnik Sarajeva otvorit će Holiday Market 15. decembra. Kaže da će ove godine turista biti više nego ikada. Već je najavljen veliki broj ljudi iz regije i iz Evrope za doček nove godine. I ove godine ponuda na marketu biće raznovrsna. Market će nuditi jedinstvene i atraktivne praznične poklone te rukotvorine domaćih proizvođača.